Prije svega želim sve da pozdravim i da kažem da mi na Tuzlanskom kantonu nastavljamo trend negativnih testiranja. Sa jučerašnjim danom izvršena su 83 testiranja osoba sa Tuzlanskog kantona, 3 osobe sa područja Oraše, 1 osoba sa područja Brčkog distrikta. Sva testiranja, odnosno svi nalazi su bili negativni. Danas ćemo ovo nastaviti dalje testiranja prema onom kako uzorci dolaze sa terena, s obzirom da smo tako organizovali proceduru uzimanja uzoraka da osobe koje su sumnjive na postojanje oboljenja koje izaziva COVID-19 ne bi izlazile iz svojih domova. Uzorci se uzmaju u kućnim uslovima i nakon toga dalje šalju na UKC na dalju obradu. Sa jučerašnjim danom na području Tuzlanskog kantona imamo 4776 osoba kojima su izdata rješenja o kućnoj izolaciji. Taj broj će narednih dana i dalje da raste, s obzirom na to da evo, imamo i veliki broj ljudi koji se vraćaju i dalje iz zemalja zapadne Evrope, pod broj 1, a pod broj 2 još uvijek nisu u potpunosti obrađeni ni svi podaci koje smo dobivali evo, sa međunarodnog aerodroma ili sa ostalih graničnih prilaza na području Bosne i Hercegovine, s obzirom na to da treba izdefinisati koje su osobe sa našeg kantona, a koje osobe dolazi iz drugih područja Bosne i Hercegovine. Ono što želim da naglasim jeste da prije svega želim se zahvalim na saradnji MUP Tuzlanskog kantona i policijskim snagama na našem kantonu, koji evo svakodnevno vrše kontrolu ispunjavanja mjera iz rješenja o kućnoj izolaciji osobama kojima su takve mjere izrečene. I jutros smo dobili informaciju da su u toku jučerašnjeg dana izvršili 707 kontrola. Od tih 707 kontrola 48 osoba nije poštovalo ove mjere. Ja ću ponovo da naglasim, 48 osoba može da ugrozi život 440.000 ljudi na našem kantonu. Dovoljno je samo jedno. Eksponencijalnim rastom dalje ćemo ih imati za neki desetak dana skoro 100.000. Ne morate, ponovo naglašavam, ne morate voditi računa ni o meni ni o mom zdravstvenom stanju. Ne morate voljeti mene ili bilo koga u vašoj daljoj okolini. Vodite računa o onima koji su vama mili. Dovešćete do toga da sutra možda čak nećete moći ni prisustvovati ukopu vaših najmilijih. Dakle, sve ove mjere koje mi poduzimamo, još uvijek se radi o preventivnim mjerama, koliko god to brutalno zvučalo, na ovaj način želimo da zaštitimo stanovništvo i građane Tuzlanskog kantona, pa onda i Federacije Bosne i Hercegovine. Sprovodite ove mjere, evo ovo je možda jedinstvena prilika u životu kada možete spasiti nečiji život tako što nećete ništa raditi, tako što ćete ostati u kući zatvoreni i nigdje ne izlaziti, ne primati nikakve posjete. Još jednom da naglasim da mjere kućne izolacije podrazumijevaju odvajanje u jednu prostoriju, ne primanje posjeta, ne izlazak iz te prostorije izuzev do toaleta, čak i ako živite u stambenom objektu tipa kuće pa imate svoje privatno dvorište, ne podrazumijeva se da smijete izaći prošetati po tom dvorištu. Dalje, način uzimanja hrane uzimate iz posebnog pribora za jelo koje je odvojeno za vas. Kada koristite toalet, nakon toga ide dezinfekcija. Svaki izlazak iz prostorije u kojoj boravite mora biti propraćen nošenjem odgovarajuće zaštitne maske. To su otprilike neke smjernice i neke upute koje ćemo evo i dalje u narednom periodu sprovoditi i stalno ponavljati našim građanima, vašim gledaocima, sve sa ciljem da ovakav trend negativnih testiranja zadržimo što duže na području Tuzlanskog kantona. Niko od nas u kriznom štabu Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona nema više ne gaji iluziju da ćemo mi proći apsolutno netaknuti, da ćemo i nastaviti do kraja ovakav trend. Ali evo, do sada svim ovim mjerama smo uspješno, odnosno do sada smo uspjeli da pik epidemije koji se pojavi u jednom velikom broju odložimo i da smanjimo broj potencijalnih oboljelih od oboljenja koje izaziva COVID-19 ovim mjerama koje smo do sada sprovodili, sve u cilju da zaštitimo naš zdravstveni sistem. Jer daleko moćniji zdravstveni sistemi, evo tipa radi zdravstveni sistem Italije koji je po svojoj snazi organizaciji četvrti u Evropi, on je na koljenima. Dakle, nemojmo gajiti iluzije da mi možemo uopšte odgovoriti jednom takvom izazovu ukoliko dođe do toga. Najteže situacije u kojoj se može naći jedan zdravstveni radnik jeste da istrijažira koju osobu da stavi na respirator, kome da spašava život. Dakle, vi ste ti građani koji možete spriječiti nastanak takvih situacija jednostavno ponašanjem u skladu sa ovim preporučenim mjerama. Hvala vam.